Istarskom narodnom kazalištu održana je premijera predstave Makijavelijev vladar redatelja Jasminka Balenovića. U novoj predstavi INK glume Luka Juričić i Luka Mihovilović, a glazbu potpisuje Teodor Tijani. Makijavelijev vladar, autora Garya Gravesa, američkog redatelja i pisca kazališnih komada, proizveden je 2010. godine u kazališnoj kući u Berkliju, koja većinom prikazuje i producira avangardne kazališne drame. Ova je predstava odmak od onoga što INK inače ima na repertoaru, a tome je donekle doprinijela i korona zbog koje se tragalo za formom s malo glumaca. Tako je redatelj Jasminko Balenović, naš stalni suradnik, neko će reći i kućni redatelj, predložio da radimo to djelo suvremenog američkog redatelja, dramskog pisca i jednog od direktora američkog kazališta u San Francisku. Ne, pa nemojte, molim vas. Maestro Machiavelli. Jo, tako mi je drago što vas napokon vidim. U današnje vrijeme važno je pronaći adekvatne kazališne izazove, rekao nam je redatelj predstave Jasminko Balenović, te pojasnio. Listajući literaturu su naši novi teksti bila je to zaista ljubav na prvi pogled i nešto drugačije od onog što sam radio u posljednjih godine u INK-u i suvremeno po tematici, opet kazališno i po tipu i da je pseudohistorijski komad i tako. Tekst sadrži posvetu Lorencu II. De Mediciju, unuku Lorenca Veličanstvenog, i jasno izražava Makijavelijevu namjeru da ga posveti i daruje mladom Lorencu, novom vladaru Firence. Ovu dvojicu likova utjelovljuju Luka Juričić kao Makijaveli i Luka Mihovilović kao Lorenzo. A dovoljno je reći da je od nepobjedivog čovjeka kakav je bio ostala samo ljuska. Kroz ovaj tekst, kroz taj njihov odnos Makijavelija i Lorenca i njihove stavove i viđenja na politička zbivanja u Firenci, a to se može stvarno primijeniti na bilo koji grad na svijetu ili bilo koju državu, koliko je to zapravo točno i koliko zapravo svaki od njih ima neki, kako bi rekli oni, point, neki cilj, neku istinu, i svako se bori za svoju istinu u tom trenutku. Za obojicu glumaca ova je predstava bila nešto prilično drugačije u odnosu na ono što inače rade. Silovan, ludilan, za zabavu, za igru. Potpuno drugačiji tekst, drugačiji izazov, drugačija tematika, pristup. Potpuno je sve bilo onako kompliciranije, teže, a za nas glumce u neku ruku to je stvarno blagoslov. S vremena na vrijeme dobiti ovakav projekt. Neću jabuku nazvati narančom jednostavno jer ne volim crvenu boju. Jabuka je jabuka. Kostimografkinja predstave je Desanka Janković, oblikovatelj svjetla Elvis Butković, inspicijent Manuel Kaučić, a scenografiju je napravio Goran Šaponja u suradnji s redateljem. Tekst je prevela Ingrid Damijani Einwalter.